Juče je bio ovdje jedan moj rođak po ženskoj liniji koji je rodio se greškom lekara, izgubio je vid još na rođenju. On ide junački po ovom svijetu i propoveda Hrista Boga, raspetoga i vaskrsloga preko interneta, fizički isto tako, sam se kreće, ne može, ali naziv Boga rukovodi. On je više ljudi obratio u veru, više hiljada je obratio u veru, pravoslavnu. Da, on se ne plaši, bio je zarobljen od Talibana, čak tamo je stigao. To se ubio, on njima kaže, požurite, kaže, jedva čekam da idem Hristu mome. On je njih požurio da ga ubiju, a oni nisu mogli da ga ubiju. Nije išlo to, nije došlo vreme za to. Tako i sad ponovo ide na Bliski istok, sprema se ide do Sirije i već ima pretnje preko interneta da će ga ubiti. Samo napred, kaže, ja stižem, a vi se spremite. Vidite kako to ima, on se ne plaši smrti. Da, živi isposnički, strogo. Strogo je živi, on je sad u postoli, njemu je hrana potpuno na drugoj strani. Ne misli o tome što će da pije, šta ima, šta se nađe kao ptica. Tako živi, ali on u molitvi je i tako zove ga ljudi na predavanja, da drži predavanje i tako. On govori ono što Bog voli. Znači, tvori volju Božiju i tako se ljudi koji je naklonjen istini, on se obraća Bogu koga i on predlaže, a da je Hristos Bog raspeti i vaskrsi.